Sutra u Hercegovini oblačno sa povremenim lokalnim pljuskovima, a u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka između 8 i 14 na jugu Hercegovine od 14 do 18 stepeni, a najviša dnevna uglavnom između 18 i 23 stepena Celzijusa. Utorak u cijeloj zemlji oblačno vrijeme sa obilnim kišnim padavinama. U srijedu u Bosni sunčano sa umjerenom naoblakom, a u Hercegovini sunčano i vedro.